Poljoprivrednici iz paraćinskih udruženja i pojedinci koji su iskoristili ponudu Ministarstva poljoprivrede da mineralno đubrivo za jesenju setvu nabave po nižoj ceni, danas su preuzeli naručene količine. U podeli su učestvovala tri udruženja i nekoliko pojedinaca. Nije samo učestvovalo udruženje iz sela Šalca, učestvovalo su još dva udruženja, to je udruženje iz Krežbinca, to je udruženje Svinjara i udruženje iz Drenovca, Napredak Drenovac, to su povratari. Tako da smo svi uzeli učešće u ovoj organizaciji. Dejan Milenković slabiji odziv poljoprivrednika za ovogodišnju podelu regresiranog đubriva objašnjava nedostatkom novca, ali smatra da se kupovinom na ovaj način ostvaruje značajna ušteda u budžetu. Pa definitivno da 500 dinara po džaku nije mala suma. Miodrag Milojević iz Vrapčana nije član ni jednog udruženja, ali je prepoznao dobru priliku da ovako nabavi đubrivo za jesenju setvu. Pa navelo me zato što je povoljna cena. Nema PDV i su korektni u isporuci. Da li ste prošle godine nabavljali đubrivo u privatnoj režiji? Kako ste plaćali? Koliko ste od sada uštedili? Pa uštedilo se negde oko 500 dinara po džaku, a prošle godine je bilo skuplje mnogo, na primjer, mešavina je bila negde oko 2000, ureja 2300, znači da je ovo mnogo povoljnije. Milojević smatra da bi bilo dobro da se i individualnim poljoprivrednicima omogući da repromaterijal i određenu mehanizaciju mogu da nabave na sličan način. Ne bi bilo loše da stimulišu krediti, ljudi hoće stočni fond da poboljšaju mehanizaciju, isto da se poboljša i krediti za navodnjavanje. I Vladan Simić iz Krežbinca deli mišljenje drugih poljoprivrednika da je glavni motiv za učestvovanje u ovakvom načinu kupovine ušteda. Glavni razlog, znači, zašto smo učestvovali u ovoj akciji, to je cena, mislim, da budemo, znači, jasni, jer svi mi znamo da u vreme setve, kada krene, znači, setva u oktobru mesecu, cena ovog đubriva, kako naši ljudi popularno zovu mešavina, bude 2000 i 2200 dinara, a mi smo sad, znači, to đubrivo nabavili po 1300 dinara. To je stvarno razlika, baš onako, trećina cene jeftinije i znači to je ono, znači u poljoprivrednicima koji ovako su sad u teškoj finansijskoj situaciji ova pomoć ipak znači. Značajnu ulogu u ovogodišnjoj kao i u prošlogodišnjoj podeli regresiranog đubriva odigrala je Kancelarija za ruralni razvoj u Paraćinu kojom koordinira Marina Vasić. Što se tiče današnje raspodele, ovde imamo prisustvo, znači, tri udruženja poljoprivrednih proizvođača sa teritorije naše opštine, i to Drenovac, Krežbinac, Šavac i pojedince. Ukupna raspodeljena količina je 25,2 tone. Što se tiče ovog ukupne, znači celokupne akcije, mogu da kažem, znači, da je na teritoriji naše opštine raspodeljeno 50,4 tona, da je ušteda oko pola miliona za poljoprivredne proizvođače sa teritorije naše opštine. Akcija je imala malo manjeg odziva ovog puta, za razliku od prošlogodišnje, zato što je prosto razlog nedostatak novca. Prošle godine akcija je realizovana nakon prodaje poljoprivrednih proizvoda, a ovde ova akcija ministarstva je pre svega namenjena poljoprivrednicima za pomoć u jesenju i setvi. Lokalna samouprava će i ove godine na još jedan način pomoći poljoprivrednicima iz Paraćinske opštine sredstvima kojima mogu dobiti putem konkursa za nabavku opreme i materijala. Lokalna samouprava već nekoliko godina unazad subvencionira udruženje poljoprivrednih proizvođača za nabavku opreme, mehanizacije, rasnog sastava stoke, pčelinih matičnjaka, i još jednom bih iskoristila priliku da podsjetim, znači, sva naša udruženja da je do 22. septembra konkurs za za dodeljivanje sredstava od strane lokalnih samouprava. Prethodnih godina mnogo poljoprivrednika iz udruženja je nabavilo upravo preko konkursa novu opremu, repromaterijal i rasna grla stoke, a ove godine lokalna samouprava pomoći će im u te svrhe sa ukupno 3 miliona dinara.